Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Bijaše židovski blagdan, pa Isus uziđe u Jeruzalem. U Jeruzalemu se kod ovčih vrata nalazi kupalište, koje se hebrejski zove Betzata, a ima 5 rijemova. U njima je ležalo mnoštvo bolesnika, slijepih, hromih, uzetih. Bijaše ondje neki čovjek koji je trpio od svoje bolesti 38 godina. Kad ga Isus opazi gdje leži i kada dozna da je već dugo u tome stanju, kažu mu: "Želiš li ozdraviti?" Odgovori mu bolesnik: "Gospodine, nikoga nemam tko bi me uronio u kupalište kad se voda uzbiba. Dok ja stignem, drugi već prije mene siđe." Kaže mu Isus: "Ustani, uzmi svoju postelju i hodi." Čovjek odmah ozdravi, uzme svoju postelju i prohoda. Toga dana bijaše subota. Židovi su stoga govorili ozdravljenome: "Subota je, ne smiješ nositi postelju svoju." On im odvrati: "Onaj koji me ozdravi, reče mi: uzmi svoju postelju i hodi." Upitaše ga dakle: "Tko je taj čovjek koji ti je rekao uzmi i hodi?" No ozdravljenik nije znao tko je taj, jer je Isus nestao u mnoštvu što se ondje nalazilo. Nakon toga nađe ga Isus u hramu i reče mu: "Eto, ozdravio si, više ne griješi da te što gore ne snađe." Čovjek ode i javi židovima da je Isus onaj koji ga je ozdravio. Zbog toga su židovi počeli Isusa napadati što to radi subotom. Hvala Isus i Marija, dragi pod smo vaši. Evo, u današnjem evanđelju slušamo o tome kako Isus ozdravio jednog čovjeka. I ono što je zapravo problem jest to što je to Isus činio u subotu, kada je po židovskom zakonu bilo zabranjeno bilo što činiti, bilo što raditi. To je bio šabat, dan za odmor, dan počinka. Isus zapravo uvijek stavlja pitanje života čovjeka ili izvršavanje zakona. Što je važnije, ono unutarnje ili ono izvanjsko? Često puta to se upravo događa i u našem životu. Pitanje ono izvanjsko i ono vanjsko. Što je važnije, izvršiti onu formu ili imati dobar sadržaj? Evo zato nekako današnje evanđelje nas zapravo propituje što je to važnije i u našemu životu. Mi kao vjernici, Isusovi učenici, trebalo bi nam biti puno važnije ono što se nalazi u nama. To je pitanje možda i naše molitve. Da li samo na izvana činimo ono što se od nas očekuje? Pitanje možda i posta. Da li postimo samo na izvana i želimo zadovoljiti neku formu ili nam je bitan onaj sadržaj? Evo, na to nas i današnji evanđelj Isus zapravo poziva. Evo, otvorimo svoje srce, dopustimo Bogu da nam pokaže ono što je jedino važno, a to je život. Imati život u punini. To je ono za što je On i došao.